الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة دلالة وكل دلالة في النار أما بعد Sva hvala i zahvala pripadaju Allahu subhanahu wa ta'ala. Njega obožavamo, od njega pomoć, uputu i oprost za naše grijehe tražimo. Koga on subhanahu wa ta'ala i svoje milosti uputi na pravi put, takav nek znade da je od upućenih. A koga Allah subhanahu wa ta'ala isključivo radi svoje savršene pravde ostavi svoga roba u zabludu, takav nek znade da je od zalutalih. A zatim, najistinitiji govor je govor Allaha subhanahu wa ta'ala, Kur'an. Najpotpunija uputa je uputa Muhammeda alaihi salatu wasalam, odnosno sunnet. Najgore stvari u vjeri su one koje su nove, one koje ljudi hoće da uvedu, a oni se nazivaju bidati, odnosno novotarije. Te svaka novotarija je zabluda, a svaka zabluda znamo da je karta za džehennemsku vatru. Pa molim Allah subhanahu wa ta'ala da razumijemo, naučimo, spoznamo i koračamo praksom na ove prve dvije staze, odnosno na Kur'anu i na sunnetu, a da nas od treće Allah jalla wa ala sačuva. Allahumma amin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, poštovana braćo. Hvala gospodaru svih svjetova koji nas je opet okupio ovdje radi najljepšeg i najboljeg ibadeta, a to je da učimo, da se podučavamo o islamu, odnosno da komentarišemo ovo dijelo, tri osnovna temelja i njihovi dokazi. Pa ono je u toku i alhamdulillah, hvala gospodaru svih svjetova koji nam je dao iz njegove milosti nama da smo prvi uvod od 3 prošli ders završili. Pa ćemo danas, moleći njega za dozvolu i za pomoć, da nas pomogne, da nastavimo, odnosno da počnemo i da načnemo ovaj drugi uvod koji je isto također mnogo bitan i jedan je od temelja kako ćemo razumjeti i živjeti Allahovu vjeru. Pa šejh, odmah ću prijeći na čitanje knjige, šejh kreće isto kao što je krenuo i u prethodnom uvodu. Pa kaže, i'lam rahimek Allah, znaj. Opet te navodi na najljepše dijelo, najvrednije dijelo kod Allaha, a to je da učiš. Opet te navodi da učiš. Pa sljedeći u tome, jel da, ikra bismi rabbike alladhi khalaq, što su bile i prve riječi objavljene našem poslaniku, alejhi salatu wasalam, uči ili čitaj u ime gospodara tvog koji stvara. Pa kaže, rahimek Allah, opet ti čini dovu, ti koji čitaš ovu knjigu, ti koji slušaš ovu knjigu u ovom našem primjeru, doviti jednu najljepšu dovu, da kažemo cijelokupna, to je da ti se Allah smiluje, da ti Allah podari milost. A rekli smo u prethodnim dersovima da se u džennet ne ulazi zbog toga što smo mi zaslužili ili zbog toga što smo mi to učinili dobrih dijela previše ili onoliko kako je dovoljno, nego se ulazi u džennet samo i isključivo ako ti se Allah smiluje. Pa vidimo nijet i namjeru ovoga šejha alima u našu zajednicu umet poslanika sallallahu izvrsnog alima, kakav on nijet ima prema onima koji prenosi znanje. Pa mi ona treća tačka od prvog uvoda je kad pozivamo ljude, znači mi moramo da očistimo naše nijete prema tim ljudima kad ih pozivamo ka Allahu subhanahu wa ta'ala. Ko što je očistio, ako Bog da inšala, i ovaj plemeniti Allahov rob, ovaj šejh pisac Muhammed ibn Abdul Wahhab rahmetullahi alejhi. Pa u produžetku kaže, annahu yajibu ala kulli muslimin wa muslimatin, da je obaveza, sad šejh stavlja u obavezu, kao u istu prethodnom
u vodu stavlja u obavezu svakom muslimanu i muslimanki. Pa ovdje hoće da potencira, a u prethodnom nije potencirao, nego se mislilo općenito za svakog muslimana. Tu i ulaze i žene. Pa ovdje potencira i muškarce i žene. Da je svakom obaveza. Šta da? Ta'allumu thalati hadhihi al-masail. Da naučiš, da spoznaš, da se podučiš sa još tri pitanja, sa još 3 mesele. Da razradimo još 3 mesele koje su došle na stepenu obaveznosti kod svakog od nas. Pa kaže, ne samo da ih naučimo, nego nam kaže wal amalu bihinna, i da radimo po tim 3 pitanja ili 3 tačke koje će doći u narednim nekoliko dersova. Pa ćemo, kako smo nametnuli neko, da kažemo, pravilo, za svaku tačku odredimo po jedan ders. Pa inšallah, tako će biti i u produžetku našeg serijala, ovog komentara na ovo kratko, ali mnogo bitno dijelo za svakog muslimana i za svaku muslimanku. Pa kao što rekao, bavit ćemo se samo sa ovom prvom tačkom i samo ćemo nju pročitati radi vremena i obima koje smo priredili i spremili kao ders, a druge 2, inšallah, u drugim 2 dersa, ako Allah dade i poživi nas i dade nam volje, snage, znanja i iskustva, ako Bog da, inšallah. Pa kaže, al-ula, prva tačka, prva mesela, je anna Allahe khalaqana, da je nas Allah jalla wa ala stvorio. Da je nas Allah jalla wa ala stvorio. Ja ću sad pročitati polako, a nakon toga ću se vratiti pa tačku po tačku od ove generalnog cijele mesele vratiti kroz dokaze, da vidimo kroz Kur'an i Sunnet, pomalo objašnjavajući gdje su to dokazi ovome šejhu za ove riječi. On je naveo samo jedan dokaz iz Kur'ana, vidjet ćemo na kraju, a ja ću polako jer ima mnogo tih dokaza. Pa ćemo samo dio njih kazati i pomalo nešto objasniti, ne bi li došlo do naših srca, da nam se srca malo imanski razbude i da shvatimo, jer ja znam da niko nema ovdje sumnje da je nas Allah stvorio, ali da vidimo šta treba donijeti ta spoznaja da ti je gospodar stvoritelj, šta to treba da urodi plodom. Pa u produžetku kaže وَرَزَقَنَا, a on je nas obskrbio, ili on je naš obskrbitelj, onaj koji daje nama nafaku, onaj koji daje nama risk. To je Allah jalla wa ala. U produžetku kaže ovaj šej وَلَمْ يَتْرُكْنَا هَمَلًا, i nije nas prepustio sami na sebe. Nije nas tek tako stvorio, pa nas obskrbio, pa sad vi živite kako hoćete. Ne. Nego ima tačno određena pravila kako ćeš ti živjeti kad si već stvoren i kad ti već gospodar daje nafaku. I to ćemo, inšallah, tu tačku ćemo polako objasniti koji su ciljevi, da vidimo to gdje se nalazi, a naš izvor dokaza, kad kažemo imamo dokaz, šta to znači imamo dokaz? Mi imamo dokaz iz Kur'ana i Sunneta i kod određene uleme koja je priznata u našem umetu, od ahli sunnata wal džemaata. Kad kažem imam dokaz, znači imam ili ajet za to, ili hadis, ili govor, qaul al-ulema. Znači, ili govor uleme. Jer ste vidjeli u prethodnim 5 dersa kako je i sami šej i kako sam i ja navodio dokaze. Pa kaže, nego je bal arsala ilejna rasula, nego je poslao nama poslanika. Znači nije nas ostavio, nije nas propustio kako mi hoćemo da živimo, nego nam je poslao koga? Poslanika. U našem slučaju mi smo zajednica, mi smo umet, mi smo sljedbenici zadnjeg, posljednjeg pečata svih vjerovjesnika, a to je Muhammeda alejhi salatu wassalama. Ali tako? Pa faman ata'ahu dakhala al-džanna. Evo još jedna karta za džennet. Kaže nam šejh, ko bude se pokoravao njemu, alejhi salatu wassalam, odnosno sa onim čim ga po Allah subhanahu wa ta'ala poslao, dakhala al-džanna, ući će u džennet. Evo je karta za džennetska. Budeš li pokoran poslaniku Muhammedu alejhi salatu wassalam,
ući ćeš u dženet. A kaže وَمَنْ عَصَاهُ دَخَلَ النَّارِ. A komu se bude sprotistavljao, komu bude nepokoran, takav će završiti u džehnemsku vatru. Da nas Allah dželle ve ala sačuva da budemo neposlušni i nepokorni na riječi, odnosno kad čujemo nešto da je dio sunneta poslanika sallallahu alejhi ve selleme, pa to mi da brzinski, automatski odbijamo, da odmah se suprotstavljamo, nego kad čujemo to i dobro to naučimo, šta god da je od sunneta, a pogotovo one stvari koje su naredio je poslanik sallallahu alejhi ve selleme, to trebamo pod automatizmu izvršavati i pokoravati se radi ovih riječi, pa ćemo vidjeti dokaz gdje je uzeo ovaj šej وَالدَّلِيلُ قَوْلُهُ تَعَالَ, a uzeo je dokaz normalno govor uzvišenog Allaha stvoritelja sviju nas. Pa kaže inna arsalna ilejkum rasula, doista smo mi vama poslali poslanika. Pa ovdje šta kaže u prodešku? Šahiden alejkum, da svjedoči protiv vas. Šta ovo znači? Da svjedoči protiv nas. Da sutra kad ti staneš na polaganju računa ispred gospodara si svjetova, da kaže ja nisam imao nije koji da mi objasni. Poslao je poslanika da svjedoči, odnosno evo vam islam. Evo vam sve, 23 godine je trajala njegova misija. A vidimo 1445. godina od hidžre smo sad, još traje njegova misija i mi ovdje zapravo to radimo šta? Podučavamo se njegove misije, pa dio po dio. Pa kaže u produžetku, gospodar svih svjetova, kema arsalna ila fir'auna rasula. Isto, znači poslali smo poslanika da svjedoči protiv vas, isto ko što smo poslali poslanika Fir'aunu ili Faraonu, kad prevedemo na naš jezik. Ko je poslao Faraonu? Musa a.s. Isto je tako Jalla wa ala poslao ovom umetu, odnosno svima nama, poslanika, jer je poslanik Muhammed alejhi salatu vesselam poslat čitavom čovječanstvu, a mi smo dio njega. Iako ne živimo u isto vrijeme kad je i on. I evo ga odgovor na ovo ko bude pokoran, a ko bude nepokoran. Pa kaže fa'asa fir'aunu rasule, pa se suprostavio, pa se nije pokorio Fir'aunu poslaniku. Nije se pokorio poslaniku. A šta ga zvao? U šta ga zvao poslanik Musa a.s. Povjeruj da je Allah jedan. La ilaha illallah. Povjeruj da je Allah jedan i njega obožavaj samo. Nemoj ništa da mu smatraš ravnim. A Musa šta je, Faraon šta je vikao? Ja sam najveći Bog. Ja sam taj koji vama mogu da uzmem život kad god hoću ova. A miskin ne zna šta je odbio. U šta se upustao. Pa kaže gospodar svih svjetova فَأَخَذْنَاهُ أَخْذًا وَبِيلًا, pa smo ga kaznili žestokom kaznom. Samo što je odbio da se pokori poslaniku sallallahu alejhi ve sellem. Samo što je odbio da se pokori poslaniku alejhimussalam. Subhanallah, vidite koja je opasnost da se bude nepokoran poslanicima. Sad ćemo polako se vratiti i da vidimo šta to znači kad ovaj šej kaže anna Allahe halakana, da je nas Allah jedan, jedini, ispravni, istinsko božanstvo stvorio. Znači njegovo svojstvo od njegovih 99 lijepih, savršenih imena i atributa je šta? Sifat je da stvara. Pa vidjet ćemo da nam šejh Ibn Uthaymin rahmetullahi alejhi, jedan od velikih alima našeg vremena, kaže da je mnogo ovih dokaza za ovu temu, da je Allah stvoritelj, da je stvorio nas, da je sve oko nas stvorio. Pa kaže, podijelio je na dvije vrste te dokaze. Imamo tradicionalni ili oni koji su objavljeni dokazi, imamo oni koji su racionalni ili koji su razumni, koji teraju razum na razmišljanje. Pa ćemo vidjeti koji su ovi. Krenut ćemo sa ovim prvim tradicionalnim. Kaže nam Jalla wa ala u suri Al-An'am u 2. ajetu.
Huwa alladhi khalaqakum min tin. On vas stvara od tin. Šta je tin? Zemlja. Od zemlje. On vas stvara od zemlje. Thumma qada ajala. Pa vam odman odredi. Odman odredi vam eđel. Šta je eđel? Smrtni čas. I ti, i ja, brate dragi, čim nas je Gospodar stvorio, čim nam je dao vaš život, odmah nam je odredio i čas naše smrti. Ne može da bude tek tako to stvaranje. Pa ćemo vidjeti ovu tačku, وَلَمْ يَتْرُكْنَا هَمَلَا, šta to znači. A ovdje nam kaže وَأَجَلٌ مُسَمَّ عِنْدَهُ. I samo on zna kad će taj veliki sudnji smak svijeta ili dan biti. Samo on to zna. Niko, ni najbliži mu melek, ni najbolji mu poslanik, ni oni koji vole Allaha i oni koji ga mrze i nepokorni, niko ne zna to. Niko to ne zna, osim njega Jalla wa ala. Pa nam kaže u produžetku thumma antum tamtarun. A vi još sumnjate u to. Na koga se ovo odnosi? Za oni koji kažu mi smo tek tako stvoreni, neki prašak, nešto se desilo tamo. A vi još sumnjate prije 1400 i više godina. Gospodar savršenog znanja, potpunog znanja, kaže, a vi još sumnjate u to da sam ja vaš stvoritelj, da ja sam taj koji određuje to, kad ćete vi preseliti, kad ćete se vi, šta? Vidjet ćemo kasnije u drugim ajetima, kad ćete se vi vratiti njemu. Pa nam kaže Jalla wa ala u suri Al-A'raf u 11. ajetu. لَقَدَ خَلَقْنَاكُمَ ثُمَّ صَوَرْنَاكُمْ. Doista vas mi stvaramo. Znači ovo doista. Znači nema drugog ko da vas stvori. Osim njega, Jalla wa ala. Osim njega, Halika. Halik znači onaj koji je stvoritelj. Pa šta je? ثُمَّ صَوَرْنَاكُمْ. Stvorim vas, pa zatim nam dade oblik. Pa nam zatim dade oblik. Pa ćemo ovome obliku, ovome našem liku ili našem, kako mi to izgledamo, malo kasnije kazati par riječi o tome. Gospodar u suri Ar-Rahman, 14. ajetu kaže خَلَقَ الْإِنسَانَ مِنْ صَلْصَالٍ كَالْفَخَّارِ. Kaže nam, on je čovjeka stvorio ili stvara ga od sasušene ilovače. Ko kad se onu grančariju kad se koristi, ona ta glina ili kako se kaže to već. Od takve gline ili od takve zemlje je Gospodar stvorio prvog čovjeka, Adema, oca svi u nas. I zamislite, nakon toga mu dade od zemlje, dade mu šta? Lik. Pa mu dade čitav organizam unutra, da perfektno, bez imalo nijedne greškice, ne greške, greškice, da to funkcioniše. Da to sve lijepo funkcioniše. U suri As-Safat u 96. ajetu Gospodar si svjetova kaže Wallahu khalaqakum wa ma ta'malun. Mi smo svjesni da čovjek nešto može da napravi, da izumi, ali nikako da stvori. Čovjek je dostigao u nauci, u tehnologiji, u transportu, da napravi avion, da izumi veliki kamione, transportna sredstva, da automobile, sve ovo velika stvar. Ali je li on stvoritelj čovjek? Nije. Zašto? Jer oni glavni resursi tih materijala dolazi iz prirode. A ko je stvoritelj svih tih resursa? Jalla wa ala. Šta nam je dokaz? Evo ga. Wallahu khalaqakum. Allah vas stvara i ono šta wa ma ta'malu, i ono što vi radite, što vi ono sagradite, što vi ono sastavite. Od onih već postojećih materijala koje nalazite po zemlji Allahovoj. Da jedan šaraf uzmeš da napraviš, jeste, čovjeku je trebalo znanje. I to znanje je darovano od sveznajućeg. Da mora da mu se zaoblida, da se napravu rezice, ali koji mu je metal treba? Metal, gvožđe. Pa se to gvožđe preradi, pa onda taj
dođe do šarafa, pa ta šaraf se koristi u automobilu, koristi se u ova. Znači, opet se vraća osnova da je gospodar Đalla wa Ala stvorio. Ali ovo sa što mi, da kažemo, sastavimo, i to gospodar Đalla wa Ala je stvorio. I evo ga dokaz. Allahu halikum kulli še'in. Allah je stvoritelj, još jedan dokaz u nizu, Allah je stvoritelj svega. Sve ono što možemo da vidimo, sve ono što možemo da čujemo, sve ono što možemo da zamislimo, sve ono što je bilo, što je sad, što biva i što će biti. Svega toga je stvoritelj, ovaj Halik, jedini, ispravni, istinski stvoritelj, gospodar svih svjetova. I šta je još ljepše? Zašto? Šta je dokaz da je on pravi stvoritelj? Kad ti nešto posjeduješ ili ti si nešto izumio i to je tvoj. Evo recimo ja sam napravio ovu stolicu ili ovaj hastal. Pa kaže, zamislite, gospodar sve stvorio. Wahu ala kulli še'in vakil. A on je vekil. Šta je vekil? On upravlja sa svime onime što je stvorio. Sa svime onime. Pa kako u našem primjeru, kako to, evo pa ja sad ako hoću, ja ću da izađem. Možda gospodar neće ja da izađem, ja da budem ovdje. Ili ću ti tamo ili vamo. Kako ovo da se shvati? Imamo slobodnu volju. Ali je te ko pitao da ćeš da se rodiš od tih roditelja? Nije. Ili te ko pitao da ćeš da biraš muško i žensko da budeš? Tebe, ne tvoje roditelje, tebe. Niko. Ili te ko pitao da ćeš da imaš ovakav izgled? Niko te nije pitao. Ili te ko pitao da ćeš da nosiš to i to ime? Ni za to se ne pitaš. Ili te ko pitao da ćeš da budeš u ovom vremenu sad? Znači, neke stvari vidiš da nisu u našoj ruci, nego su u ruci gospodara svih svjetova. Zašto? Jer je on onaj koji upravlja sa svime onime što on stvori. A što se tiče ovih racionalnih ili ovih dokaza koji će te natjerati da razmišljaš na ovu temu, oni su sljedeći. Am huliku min gajri še'in am humul halikun. Ovdje kaže nam gospodar svih svjetova u suri At-Tur u 35. ajetu. Kaže da ih pita poslanik sam, da pita ove neke određene. Zar su oni bez stvoritelja stvoreni ili su oni sami sebe stvorili? Doista mi živimo u vremenu kada mnogi, to je maha zauzelo, koji smatraju da su onako stvoreni, da nemaju stvoritelja, da nemaju neko koji njih stvorio. Pa onda automatski računaju da trebaju biti zahvalni svom stvoritelju. Automatski nisu u tim ubeđenju i dužni da obožavaju toga gospodara ili toga stvoritelja. Nego sami od sebe kaže to priroda majka. Kaka majka, čovječe? Kaka priroda? Ima stvoritelj koji ovo sve stvara. Ne može čovjek prije našeg postojanja, prije svakog od nas, šta smo mi bili? Ništa. A ništa ne postoji. Kako će nešto što ne postoji, što je nepostoječki, da postane stvoritelj? Znači, sami razum, sama logika ne da čovjeku koji je razumom obdaren. Ako nije razumom obdaren, onda on luta. I on luta bez spoznaje o svom gospodaru. Ne zna šta mu je gospodar, ne zna komu je gospodar. Ne upozna se sa gospodarom. A jedan od načina kako se upoznajemo sa gospodarem, i to je najljepše upoznavanje, koje možeš doživjeti na ovome svijetu ovdje, da spoznaš i da upoznaš svog gospodara. Niti svoju hanumu, niti svoju djecu, niti svoje prijatelje, ni svoju majku, ni roditelje, ni nikog. To ne može se uporediti, to upoznavanje, odnosno upoznavanje sa gospodarom svih svjetova. Kad ti lijepo spoznaš ko je tvoj gospodar, ti si već drugačiji. Ti si već drugačiji. Zašto? Jer kad si ti, šta smo rekli
šta treba da je plod? Šta treba da je plod svemu ovome? Ova spoznaje da je naš gospodar stvoritelj svija nas. Automatski ti, kad se sjetiš da ovaj pokret moj, da ovu ruku, da mogu da opipam, da je ovo stvorio meni gospodar, a pri tome da nisam ni zaslužan, da nisam ni tražio. Jedino kad izgubimo određeno dio tijela ili određenu funkciju na određeno vrijeme, mi tad postajemo svjesni šta nam je gospodar darovao bez da mu tražimo. A daruje nam samo iz njegove milosti prema nama. Automatski plod toga spoznaje da je tebi stvoritelj Allah dželle ve ala jedan i niko drugi te nije stvorio. Nije te babo i majka stvorili. Babo i majka su te rodili. Lem yelid wa lem yakul lahu kufuwan ahad. On nije rođen niti rađa. Nikog nije rodio Allah dželle ve ala, ali je stvorio svija nas. Koja je razlika između da rodiš i da stvoriš? Koja je razlika? Razlika je u tome što, sad smo naveli malo prije ovo, malo čas, ni naši roditelji ne mogu da rode nas, nisu mogli da rode nas bez Allahove dozvole. Pa i naši roditelji nisu mogli da biraju naš pol. Ni naši roditelji nisu mogli, kad su oni hteli to da rode nas. Niti muško, ni žensko. Šta su mogli? Eto, da nas, da nam dadu ime. Samo to. I da se brinu kasnije o nama. Pa ima propisi kako da se brinuš o svome vladu. Pa taj vlad kako treba da bude zahvalan svojim roditeljima. I tako dalje. To je tema za sebe. لَقَدَ خَلَقْنَا الْإِنسَانَ فِي أَحْسَنِ تَقْوِيمِ. U suri Tin kaže nam gospodar, čovjeka doista stvorili smo insana, čovjeka u najljepšem njegovom obliku. Prije sawarnakum, dajemo mu oblik, a ovdje kaže u najljepšem obliku. U najsavršenijem obliku. Samo zamislite da imamo jedno oko više. To bi strašno izgledalo. Samo da imamo još jedna usta više. Zamislite samo to, nek mi izvine sestre, još jedna usta da imaju. Ne bi me dijete imali. Jel da? Samo još jedna usta više, još jedan jezik. Samo još jedna ruka, na što bi to ličilo? Samo, evo, ne treba nešto da dodajemo, nešto novo, da ubacimo na naše tijelo. Samo nešto što imamo već, ali da ima plus ili minus. Automatski nije ova ahseni takvim. I gledajte šta je istinski stvoritelj. Da te stvori u najljepšem obliku. I da ti to dade bez da zaslužiš. I kako poslije nakon ovoga, kad spoznaš da nisi njemu zahvalan, kako možeš, kad se sjetiš toku dana ovoga, da te gospodar stvorio ovako kakav jesi, da nema ni jedna greškica u tvome organizmu, da sve su superiorno funkcioniše i da to sve on, i da ti u toku dana ne kažeš alhamdulillah, hvala ti stvoritelju moj, hvala ti gospodar. I onda moraš mu uzvratiti rad sebe, ne rad njega. S čime? S pokornošću. S čime? S namazom, s postom, sadakom, odlazak na hač. I ono što je jedno od najljepših dijela, da učiš o islamu, da radiš po islamu. Vezano samo za ovu tačku kazat ćemo još 1 do 2 ajeta, pa ćemo preći na drugu ovu tačku. Varazakana ala lahul khalqu wal amr. Samo on stvara i on upravlja. Tebarakallahu rabbul alamin. Neka je uzvišeni gospodar svih svjetova. Šta znači ovo? Da kod njemu pripadaju samo halk, stvaranje i upravljanje. Pa smo rekli da je on onaj koji, te smo to objasnili, koji on upravlja sa svojim robovima. A što imamo mi? A što mi imamo slobodnu volju? Zbog te slobodne volje, baš zbog nje, mi ćemo biti pitani. Pa baš zbog nje ćemo biti nagrađeni ili kažnjeni. Jer smo neke stvari dobili na izvolte, što kažemo, bez da ih ni potražimo, niti da smo zaslužni za njih. Pa nam je to gospodar dželle ve ala dao iz njegove milosti. Prenosi se, kad smo malo čas spomenuli, da živimo u vremenu da ljudi
nažalost, bezbožnici negiraju Allaha za stvoritelja i negiraju Allahovo postojanje, a u historiju, da kažemo, Islama se bilježi sam jedan slučaj, subhanallah. A mi živimo u vremenu gdje u našim možda i kućama, nažalost, ima ljudi koji negiraju Allaha subhanahu wa ta'ala, pa se pronosi da je ovaj Firaun ili Faraun zanegirao Allaha subhanahu wa ta'ala. Pa kaže, prenosi se od Džubeira ibn Mut'ima, koji je slušao poslanika Muhammeda alaihi salatu wasalam da uči Kur'an. A pazite, ovaj Džubeir je u to vrijeme, dok je slušao ta Kur'an, bio mušrik, mnogobožac. Nije bio musliman. Srce mu nevjerničko. Ali slušao kako poslanik alaihi salatu wasalam uči riječi am khuliku min gajri shay'in am humul khalikun. Pa kaže, srce samo što mi nije bilo iskočilo. Kaže, ova ajet, ove riječi gospodara svih svjetova su bile i ubacili klicu vjerovanja u mom srcu. A što znači ove riječi? Zar su oni bez stvoritelja stvoreni ili su sami sebe stvorili? Pogledajte kako ova prva generacija doživljavala riječi gospodara svih svjetova. I zato ne smijemo da budemo, kad kažemo imamo dokaz, pa te dokaze navedemo, da mi samo čujemo ušima. Nego kad ti kaže gospodar da te stvorio, ti to uzmi srcem. Pa u toku dana ili kad odeš s ovoga dersa, kad bude ona, jer imamo od nedelje do nedelje, sjeti se ovih riječi, sjeti se ovih ajeta i neka te navedu da budeš bolji, šta, musliman. Da si više pokoran gospodaru svih svjetova. Pa vidite kako Allah dade kroz njegov govor da se samo čuje jedno nevjerničko srce, jedno srce koje je obuzelo širk, koje je obuzelo mnogoboštvo, paganizam, postane vjerničko. Pa naša srca, nadam se da nemaju u sebi širka, ali su uspavana i zaspala su. Imanje u njima, ali trebamo ga razbuditi, trebamo ga povećati. Trebamo ga povećati, a kako ćemo ga povećati ako ne iščitavajući, učeći Allahovu plemenitu knjigu. Gospodar svih svjetova kaže nam inna Allahe huwa razzaq. Pa ćemo se polako prebaciti na ovu drugu tačku. Inna Allahe huwa razzaq. Doista je Allah onaj koji opskrbljuje, opskrbitelj, onaj koji daje na faku. Onaj koji daje na faku. Dhul kuvatil metin. On je onaj koji ima kuvat, ima moć, moćni i metin, jaki. Šta ovo znači? On ti daje, a pri tome je gani, bogat. Ništa ne možeš da mu se umanji od onoga što on daje svojim robovima. Pa jedne prilike ashabi su pitali poslanika sa seleme, pa im objašnjava kako to znači, šta to znači da se uzme nešto od Allahovih riznica. Da Allah dade od Allahovih riznica svojim robovima. Pa kaže, ko onu jednu iglu kad ubaciš u more, pa izvučeš, što stane na toj iglu te vode? Ništa. Ništa nisu uzeo od Allahove riznice. Znači, Allahove riznice su nepresušne. Koliko god Allah davo nama, ne može da se umanji to kod njega. Jer je on u pravom smislu razak, onaj koji je opskrbitelj. Pa ćemo vidjeti kasnije razliku između istinskog vladara i ovih ovdje privremenih, nepokornih vladara Allahu dželle ve ala. Pa nam kaže u suri Sabe gospodar dželle ve ala u 24. ajetu: Kul men yarzuku min as-samawati wal ard kulillah. Pitaj ih, o poslaniče. Pitajte tu koje ti pozivaš. Ko vas opskrbljuje, ko vama daje na faku sa neba i od zemlje? Ko daje? To dan danas, ovaj proces nije se promijenio. Putujući u razvijenu Evropu, pa ćemo vidjeti da je svaki pedalj iskorišćen. Sve je posijano, sve je
I ko pušta tu kišu njima? Ko daje da to nikne? Allah, reci Allah subhanahu wa ta'ala. Mi ćemo uraditi ko insani svoj sebe, ali Allah ako ne dozvoli da to nešto nikne, pa iz toga što nikne mi se koristimo, ne može to bez Allahove dozvole. Ne može to bez Allahove dozvole. Kaže nam gospodar u suri Rum 40. ajetu Allahu alladhi khalaqakum. Allah je onaj koji vas je stvorite prvo. Thumma razaqakum. Pa te šta? Obskrbi. Thumma yumitukum. Pa te u smrti. Dade ti smrt. Gledajte kako se ređaju riječi od ovoga šejha. Ali rijeđaju se kako uzo da mu uzor bude Kur'an. Ko treba svima nama tako da bude. Thumme yuhyikum. Pa će vas oživjeti. Nema sumnje u našem proživljenju. Nema sumnje u oni svi što su preselili. A i mi nema sumnje da ćemo preseliti sa ovoga svijeta, da će nas opet Jalla fil ula oživjeti. A šta kaže u produžetku? Hal min shurakaikum man yaf'alu min zalikum min shay'in. Pa zar postoji i jedno božanstvo? Postoji li drugi Bog? Naravno lažni, jer je jedan jedini ispravni i istinski. Postoji li ti što vi smatrate Allahu ravnim da čini ovako kao što Allah stvori? Čini šta? Da stvori, da obskrbi, da usmrti, da opet oživi. Čini li neko od njih koji su Allahu su smatrali ravnim ko? Kipove. Pa neke ideologije današnjem vremenu. Pa ljude. Pa imamo, ravnjaju Allaha sa nekom tamo životinjama koje Allah daje. Zamisli mozga. Zamisli poniženje još na dunjaluku da ti smatraš da ti je Bog krava. La ilaha illallah. La ilaha illallah koja ovo brukaš da te Allah ponizi, da te tako ponizi, ljud tvoj da bude bez i malo razuma. Da vjeruješ u neki predmet ili u neku životinju. Da Allah sačuva. Da Allah nas sačuva. Pa kaže subhanahu wa ta'ala amma yushrikun. Uzvišen neka je on i vrlo visoko iznad svih ovih koji vi smatrate njemu ravnim. Iznad ovih kipova, ovih lažnih božanstava. Između ovih, da bude iznad ovih ideologija koje vi danas smatrate ravnim, boljim nego stvoritelja istinskog pravog. Evo ovdje je tačka koja sam malo čas rekao da ćemo objasniti razliku između pravog, istinskog, jedinog vladara i onih koji su vladari privremeni, a nepokorni su. To su ovi ovdje vladari. To su ovdje ovi, da kažemo, koji su dobili određenu vlast na određenom mjestu, određenom narodu, teritoriji, ali su nepokorni Allahu. Rade suprotno pravilima gospodara svih svjetova. Pa nam kaže gospodar, pazite dobro, ma uridu minuhum min rizqin, ja ne tražim od njih risk. Gospodar Jalla wa Ala, Razzak, ne traži od nas, ne traži od njegovih robova risk, ne traži od nas da mi njega obskrbljujemo. Ovo je pravi vladar. I u produžetku kaže wa ma uridu ay yut'imun, i ne tražim da me hranite. Jer gospodar je onaj koji, prvo gospodar nema potrebu od hrane. Gospodar ne jede, ne pije, ne dolikuje to gospodaru. Ali druga je ovdje poenta, šta moramo da shvatimo. Ne traži da mu daješ, a ovi ovdje nepokorni vladari, privremeni, lažni, prvo što se dočepa do svoje pozicije, krade. Krade iz kase državne od svija nas. Pa poslije šta traži taj isti vladar koji je nepokoran gospodaru Jalla wa Ala? Šta kaže nam ovdje gospodar? Gospodar ne traži da se hrani, a oni se najbolje hrane. Oni su u najboljim restoranima. I to sve na uštrb ili na račun svojih podanika, odnosno nas. Zato će svaki ko je nepokoran i koji je nepravedno trošio državnu kasu, Bejtul Mal,
nebitno koju državu, nebitno nad kojim sistemu, Allah te počastio da vladaš ljudima, pa ti si nepokoran i nisi zahvalan gospodaru dželle ve ala, pripremi se ti koji vladaš ljudima dobrim odgovorima ispred pravog, jednog, jedinog, ispravnog, istinskog vladara. Kada dođe Malik Jeumidin, kada dođe, kad je on jedan jedini vladar sudnjega dana. Prelazimo na treću tačku. وَلَمْ يَتْرُكْنَا هَمَلًا, i nije nas prepustio sami na sebe. Daću jedan primjer. Kaže se, sad evo ko mi svi da prođemo pored nekog insana koji uzeo da gradi nešto. Uzeo da zida nešto. I mi ga svi u glas pitamo, šta radiš to, brate? Kaže, ništa, onako, zidam. Ali dobro, šta zidaš? Pojma nema. Kako ne znaš? Zidaš li zid, zidaš li kuću, zidaš li šupu, zidaš li garažu, zidaš li nešto, ima li cilj tvog tog zidanja? Že jok, hvala. Ništa, onako, iz dosade. Onako zidam. I šta mi možemo kazati za ovog insana? Šta možemo da kažemo za ovog insana? U najmanju ruku, da budemo najblaži. Ova nešto nije u redu, čovjek. Radi nešto, a ne zna zbog čega ga radi. Zida nešto, pravi nešto, gradi nešto, a ne zna, nema svoju cilj. E sad zamislite, gospodar koji smo naveli sve ovo, da je stvoritelj, da sve stvori u svom najboljem obliku, da stvori u najboljem skladu i nebesa, i zemlju, i ljude, i džine, i meleke, i sve što je na zemlji, i sve što se zbiva, i sve da odredi, i da dozvoli, i da zabrani. Zamislite da nema cilja ovo. I da nas prepusti same na sebe. Da mi živimo kako hoćemo. Da ti sve ovo dade. I da nema cilj. Mi ćemo za insana koji radi ovako kazati, ovo nije u redu. Ovo insan nije u redu. Pa kako može biti gospodar koji ima savršeno znanje stvoriti nas bez cilja? Stvoriti nas bez plana? Bez onoga uputstva kako se koristi ovo što smo mi, odnosno stvorenja. To je, ne može razum, čisti razum kojega Allah sačuvao od devijacija, da to stavi sebi u glavu, da to može da razumije, da te gospodar svih svjetova stvori, sve ti da obskrbite i da te prepusti. Ne. Nego šta je dokaz i šta je naša cilj našeg postojanja? 56. ajetu u suri Zariyat: وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْإِنْسَ إِلَّا لِيَعْبُدُونَ. A nisam stvorio džinje i ljude osim isključivo i samo radi jednog, jedinog razloga i cilja i svrhe, a to je إِلَّا لِيَعْبُدُونَ, osim da me obožavate, osim da ga obožavamo. A kako ćemo ga obožavati? Ako ne, sjedeći najbolje primjere ili sjedeći najbolji primjer poslanika Muhammeda alejhi salatu wasalam. Pa imamo još jedan ajet kao dokaz našeg stvaranja. فَحَسِبْتُمْ أَنَّمَا خَلَقْنَاكُمْ عَبَثًا. Zar ste mislili da smo vas stvorili onako uzalud, što bi mi rekli sanđaklije, ofrlje? Ovako ova riječ može da se prevedi. Abetha. Ko ono, evo, stvorimo te, ali uzalud. Nebitno da li ćeš ti postojati ili nećeš, da li ćeš ti imati sve ovo što imaš u najljepšem skladu, poslati šta i poslanike i objašnjavati i graditi džamije i pozivaj ljudi da te pozivaju. Ti je sa onako, jel? Ne. Pa ti kaže u produžetku وَأَنَّكُمْ إِلَيْنَا لَا تُرْجَعُونَ. I mislite da se nećete vratiti nama? Mislite da se nećete vratiti Allahu subhanahu wa ta'ala? Da dadete dževab, da dadete odgovor za sve ono što ste radili? Za sve ono što ti je dato bilo? On nisi ni zaslužio. Ne možeš. Gledaš. U toku dana imaš vid, imaš sluh, imaš ruke, imaš dodir. Bićeš pitan za sve. Daćeš dževab za sve.
dato ti je, moraš da, šta? Moraš da opravdaš svoje postojanje, da bi bio nagrađen, a ne da to sve, pa te još gospodar kazni. Pa te gospodar još kazni. Nego moramo šta? Da obožavamo gospodara svih svjetova. Naša cilj, dragi brate i cijenjena sestra, je ovdje. Nije samo da ujutru staneš, da odeš na posao, da pojedeš, da popiješ, da se razmnožiš i opet sutra isto. Pa opet malo izađeš, pa opet. To je samo dio našeg davanja koji gospodar je dao nama, ali nije to cilj biti ovdje, dati Allah život i samo ga tako. To je životinja, to je stoka, tako živi. I ona jede i pije i spava i ode, da kažemo takozvano na posao, na ispašu, dade svoj plod, mlijeko ili dade mesa ili dade ova, ali razlika između nas i njih je šta? Mi imamo razum, imamo slobodnu volju, pa birajmo da budemo u pokornosti gospodaru svih svjetova. Bel arsala ilajna rasula. Pa nam je da bi nam ova cilj, ova svrha našeg postojanja bila objašnjena. Ne, evo ja sam vas stvorio i sad vi trebate da me obožavate kako vi hoćete. Ne može. Nego je gospodar onaj koji je vekil svemu onome što on stvara. Pa je, šta je vekil? On upravlja, upravitelj. Pa je poslao poslanika sallallahu alejhi ve selleme da nam objasni to obožavanje. Da nam objasni šta znači to da činiš ibadet gospodaru svih svjetova. Odnosno da nam objasni najbitniju stvar u našim životima. A to je da ga obožavamo. Pa kaže nam gospodar dželle ve ala: "Wa in min ummetin illa khala fiha nadhir." A nije bilo naroda, zajednice kome nije došao onaj koji će opominjati ljude. Na šta da ih opominje? Kad se ljudi upuste u griješenju, kad zaborave na Allaha, kad nisu svjesni Allahovog postojanja, da je Allah stvoritelj, da on daje, da on uzima, da je on onaj koji će nagraditi i koji će kazniti, da ih opomene zbog čega su na ovom svijetu ovdje. To je uloga bila poslanika, da ih opomene. Pa nam kaže da je svakom umetu slat ovakav opominjač. A naš opominjač ovog umeta je ko? Muhammed alejhi salatu wassalam. Inna auhajna ilajke kema auhajna ila Nuhin wa nabijina min ba'dihi. Kaže nam dželle ve ala, mi objavljujemo tebi kao što smo objavili Nuhu i vjerovjesnicima poslije njega. Pa počne gospodar da nabraja ostale poslanike. Znači ista poruka. Ovo je dokaz da je ista, da mi živimo po istoj poruci, odnosno la ilahe illallah. La ilahe, da nema drugog Boga. Da naša cilj, našeg postojanja je da živimo radi la ilaha illallah i da znamo, da se podučimo šta to znači, da ne bi pogriješili, da mi mislimo da možda mi da shvatimo kako hoćemo. Ne. Nego je rusulan mubashirina wa munzirina li alla yakuna lin nasi ala Allahi hujjatan ba'da ar-rusuli wa kana Allahu azizan hakima. Šta je ovo? Poslali smo koga? Poslanike koji su radosne vijesti kazivali. Radosne vijesti. Kome? Koji vjeruje. Čekaju te dženecke bašće. Pa teku u dženetu takve rijeke, pa ova nagrada to, pa ovo, pa gledat ćeš u Allahovo plemenito lice kao najveća nagrada. Ovo ko nam je nama prenio? Muhammed alejhi salatu vesselam. Ko se raduje ovome? Raduje se vjernik. Ko vjeruje u ove riječi. A u produžetku i opomenu da donese. Da te opomeni ako nešto radiš što ne treba. Ili si zapostavio tu tvoju cilj zbog koje postojiš. Pa kaže u produžetku da ljudi poslije poslanika ne bi imali nikakvog opravdanja pred Allahom. Allah je silan i mudar. Što ovo? Što su poslanici poslati? Evo ga odgovor.
Da dođeš ti pred gospodarom i ti ga, ja sad, gospodaru, ja to nisam imao ja priliku, nisi nikom nama poslao, nismo znali kako da te obožavamo, eto, ok, to je naša cilj bilo, ali mi nismo znali tu cilj kako da upraznimo, kako da se pokorimo, ali ne, on je nama poslanike slao i poslanika i sunnet nam ostavio i objasnio nam ko poslanik alejhi salatu vesselam. Pa smo rekli od dva uslova da bi validno bilo jedno dijelo je mora šta da bude iskreno rad Allaha i da bude po sunnetu poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Kad god radiš, dragi brate i cijena sestro, neko dobro dijelo, uzmi uvijek, pitaj sebe, je li ovo dijelo iskreno, radim li ga samo rad Allaha i da li je ono od sunneta poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Jer ako nije od sunneta poslanika sallallahu alejhi ve sellem, pogotovo u ibadetima, hoćeš nešto ti malo to bolje da se približiš Allahu, da se ti malo bolje to umiliš Allahu, znaj da si upao u griješenju, znaj da si upao u bidat, znaj da si upao u novotariju. Obožavaj Allaha dželle ve ala onako kako ga obožavao Muhammed alejhi salatu vesselam i ne brini se. I nemoj da se brineš. Pa idemo do zadnje tačke, a to je pa komu bude pokoran poslaniku sallallahu alejhi ve sellem, odnosno ono što s čime je došao poslanik sallallahu alejhi ve sellem, sunnetu, Kur'anu i sunnetu, ući će šta? U džennet. Gdje? U džennet. A komu bude nepokoran bio, ući će u vatru. Dokaz za to su riječi, kao što je rekao u početku i sami šej, uzeo je fa'asa fir'aunu rasule fa'akhadnahu akhdan wabila. Pa je onaj Firaun je bio neposlušan, nepokoran poslaniku, pa smo ga kaznili žestokom kaznom. Pa ću ja nekoliko samo ajeta navest kao dokaz šta to znači, ili da kažemo ove riječi, ko bude pokoran poslaniku, ući će u džennet. A komu bude nepokoran, jer ima mnogo tih ajeta, pa mi ostali cijelu noć, a ja znam da bi svi razbežali se, a ja dok mi se ne potroši baterije bi pričao na ovu temu, ali nećemo tako, bit ćemo milostivi, moramo da budemo milostivi prema onima što su na zemlji, da bi nam se smilovao onaj koji je na nebesima, odnosno na njegovom aršu. Pa kaže nam gospodar dželle ve ala: "Wa ati'u Allaha wa rasulahu la'allakum turhamun." Pokoravajte se Allahu i njegovom poslaniku ako hoćete da vam se milost ukaže. Ako hoćete da vam se Allah smiluje, pokoravaj se Allahu i njegovom poslaniku. Koračaj na stazu Kur'ana i na stazu sunneta. Ne može to jedno bez drugog. Pa doći će ljudi kazat će da ja hoću Kur'an, ali sunnet neću. Jer mu je sunnet predstavljen u nekom ružnom svjetlu, u tamnom svjetlu. A kaže poslanik se, meni je Kur'an dat i nešto više od toga. Odnosno da objasni taj Kur'an. Da ga objasni, da ga iskomentira, da ne bi mi pogrešno nešto shvatili. To je sunnet. I sunnet je najbolji način prakticiranja Kur'ana. I sunnet je praksa poslanika sallallahu alejhi ve selleme u čemu? Kako da napravimo automobil, kako da napravimo avion, nego zbog toga što smo stvoreni, kako da obožavamo Allaha dželle ve ala, kako da mi upoznamo njega, to je sunnet. Kako da mi nakon tog upoznavanja budemo svjesni Allaha dželle ve ala, nakon tog upoznavanja da urodi plodom pokornošću našu prema njemu, pa da se nadamo da će nam taj milostivi samilosni se smilovat. Pa kaže u produžetku ovog ajeta Ali Imran u 133. ajetu: وَسَارِعُوا إِلَى مَغْفِرَةٍ مِّن رَبِّكُمْ وَجَنَّةٍ عَرْضُهَا السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضُ أُعِدَّتْ لِلْمُتَّقِينَ. I požurite. Nemojte ostavljati dobra djela. Ako možeš danas da uradi ih danas. Pa zašto? Kaže ti gospodar dželle ve ala: وَسَارِعُوا إِلَى مَغْفِرَةٍ. I požurite prema oprostu gospodara tvoga. Požuri, radi dobra djela, nemoj odlagati dobra djela, nemoj odlagati sa odlukom da kreneš da klanjaš svi 5 vakata namaza, nemoj odlagati sa odlukom da
od ovog Ramazana, sve dok si živ, neće ti propustiti nijedan dan, osim u slučajima kad imaš opravdanje. Kad si bolestan i kad si, na putu. Požuri sa odlukom da ćeš, neka to staraš da odeš na hađ, nego da ti Allah dade riska i nafake da što prije odeš na hađ. Požuri sa odlukom da što više izučavaš i pokoran budeš u toku dana gospodaru Dželle fil ula. I kaže, požurite prema džennetu koji je prostran kao zemlja i nebesa. A on je pripremljen za one koji se Allaha boje. I bojimo se Allaha u pogledu kad nam dođe da pogriješimo u toku dana, kaže, ja se bojim Allaha. Sam sebi kaže, a to ćete čuti gospodar, jer on sve čuje i on sve vidi. Pa ovaj džennet, ovaj magfiret je pripremljen onda za tebe. I onda možeš da se nadaš Allahove milosti. Onda možeš da se nadaš Allahove milosti. A ti griješiš Allah uporno. Nisi mu pokoran, nisi pokoran poslaniku sa seleme. Nemoj se nadati, ne možeš da se nadaš. Ali može samo ko izgubiti nadu Allahovu milost? Samo nevjernik, nevjerničko srce. A naša su srca, ako Bog da, vjernička. Tilke hududullah, kaže nam gospodar, ovo su Allahove granice. Pa objašnjava šta su Allahove granice. وَمَنْ يُتِعِ اللَّهَ وَرَسُولَهُ يُدْخِلْهُ جَنَّاتٍ تَجْرِي مِنْ تَحْتِهَا الْأَنْهَارُ خَالِدِينَ فِيهَا. Šta su Allahove granice? Ko se bude pokorio Allahu i njegovom poslaniku, ovo su riječi gospodara svih svjetova. Nisu ničije druge riječi. Kaže, ko se bude pokorio Allahu i njegovom poslaniku, yudkhilhu dženna. Ući će, gdje? U džennet. Pokoran si Allahu, pokoran si poslaniku, čekaj džennet. Ali nisi pokoran Allahu i nisi pokoran poslaniku, kako možeš očekivati džennet? Evo ga recept za ispravnu nadu, za ispravno očekivanje, pokornost Allahu i njegovom poslaniku. Kaže, džennatin teđeri min tahtiha al-anharu khalidine fiha, u koje te bašće ili džennetske bašće su rijeke koje teku koliko? Imali određeni vakat, period u džennetu. Ahiret imali određeni vakat svog postojanja? Nema. To je khalidine fiha, za uvijek. Pa onaj koji ima i lijek pameti, koji ima i lijek razuma, on će svoje, ono što mu prolazi, a ovaj dunjaluk prolazan, svoj život na dunjaluku pokoriti Allahu i njegovom poslaniku, za uzvrat će dobiti šta? Vječnost. Vječno uživanje. I za to treba svaki od nas da se pita, hoće li da bude poslaniku pokoran ili neće? Jer ti gospodar obećava velike nagrade. Odalike fauzul azim. Doista je ovo pokornost Allahu i njegovom poslaniku, doista je ovo, kaže Jalla wa ala, ogroman uspjeh. Ogroman, azim, veličanstveni uspjeh. Znači, kad čovjek završi neku školu ili nešto napravi od dunjaluka, zaradi od dunjaluka, pa napravi neku fabriku ili zgradu, pa se osjeti malo uspješnim, pa završi neki doktorat, završi neku visoku školu, što ništa nije sporno. Kad je to na sve na halal načinu, kad izvedeš svoju djecu, što se kaže, na pravi put, malo se osjetiš da si uspio u životu. Ali pravi uspjeh, veličanstveni uspjeh, onaj istinski uspjeh je ovo. Osjećaj se, dragi brate i cijenjena sestra, uspješnim i uspješna si samo onog trenutka kad budeš pokoran Allahu i pokoran ili pokorna poslaniku alejhi salatu wasalam. وَمَنْ يُتِعِ اللَّهَ وَرَسُولَهُ وَيَخْشَ اللَّهَ وَيَتَّقِهِ فَأُولَٰئِكَ هُمُ الْفَائِزُونَ. Oni koji se Allahu i njegovom poslaniku pokoravaju. Ovo je još jedan dokaz u nizu. Koji se budu pokoravali i koji se budu Allaha bojali i koji od njega budu strahovali. Kad bude na iskušenje da nešto pogriješimo, kad budemo na iskušenje da nešto zabrljamo, za neku stvar koju gospodar Jalla wa ala neće biti zadovoljan, a tebi iskušenje, tad se boji Allah.
Nekad je sve lijepo, kad nema nikakvo iskušenja, sad ja šućur lijepo. Kad dođe malo u iskušenju, pogotovo i metak, pa nam se raznorazne ponude daju, da dođemo do imetka na haram način, da se bavimo haramom, tipa kamate, pa mi padnemo po to iskušenje. Pa odmah napravimo proračune, pa mala je, niska je ona stopa kamatna. Kamata je haram. Kamata je opasan grijeh koji će te mnogo daleko odvesti od Allahove milosti. Da nas Allah sačuva svih tih velikih grijeha i malih svakako. Ja bi još mnogo dokaza kazao, ali ja vidim da ste se već polako i umorili, pa ako Bog da, inša Allah, ovdje stajemo sa ovom prvom tačkom ili sa ovom prvom meselom. Nadam se da smo dosta dokaza kazali, dosta smo, da kažemo, tih ajeta naveli ciljem da shvatimo, jer ja sam bio ubeđen i prije kad sam sastavljao ovaj ders, kad sam spremao ovaj ders, da nema ni trunke sumnje u našim srcima da je Gospodar svija nas ovdje kod nas što smo prisutni i ovi koji gledaju preko interneta ova naša predavanja, da nemamo ni trunke sumnje u našeg stvoritelja, u atributu ili svojstvu, sifatu, da je naš Gospodar jedan jedini stvoritelj i da nemamo mi drugog stvoritelja i da smo mi oni koji znamo i vjerujemo da smo obskrbljeni i da nam nafaka isključivo dolazi od Allaha subhanahu wa ta'ala, ne od onoga koji nam daje posao. On je samo jedan sebe. Ti ja možemo mijenjati, danas je u firmu, sutra nisi, sutra ti imaš firmu, jel da? Ali prava nafaka dolazi od Allaha dželle ve ala. Ja znam da mi nemamo niko nas sumnje i ja znam da smo mi svjesni svih našeg cilja, ali radi čovjeka koji, jer smo mi insani, pa insan dolazi od korijena nesije, zaboravko, onaj koji zaboravlja. A ovo su najbitnije stvari. Na ove stvari nikako ne smijemo da zaboravimo. I ciljano sam, normalno kao i što je redosljeno u ovu knjigu koju radimo u knjizi, koju komentarišemo, ciljano da urodi plod ovaj ders, da budemo svjesniji nego što smo bili svjesni, a oni koji budu poslušali, koji nisu znali ove stvari, da spoznaju ove stvari, da spoznaju da je Gospodar onaj koji je Halik, jedan jedini ispravni stvoritelj, koji stvara u najljepšem obliku, u najljepšem skladu, da je onaj koji nam daje nafaku, da je dao našu cilj, a naša cilj postojanja je da obožavamo njega, da nam je poslao poslanika, alejhi salam, da nam je objasnio našu vjeru, to obožavanje Gospodara svih svjetova, da nam je obećao ko se bude njemu pokorio, bit će nagrađen. A ko se bude njemu, šta? Ko se njemu bude usprostavio ili suprostavio, neće da slijedi put poslanika sallallahu alejhi ve sellem, da će takav završiti u džehennemu. Pa molim Allaha subhanahu wa ta'ala da nas uputi na pokornost njemu, prije svega dželle wa ala, i njegovom poslaniku. Allahumma amin. I da nas sačuva od nepokornosti prema njemu dželle wa ala i nepokornosti našem poslaniku Muhammedu alejhi salatu wasalam. Molim Allaha uzvišenog da nas sastavi sa našim poslanikom sallallahu alejhi ve selleme na najljepšem mjestu, na mjestu gdje nam obećava on, a to je u džennetu, ako Bog da, inša Allah. Allah da vas nagradi najboljom nagradom kako on to samo zna i umije. Assalamu alaikum wa rahmetullahi wa barakatuh.